Opština Šamac treću godinu za redom dodijelit će subvencije u iznosu od 39.000 maraka za privredne djelatnosti, odnosno privrednike na području ove opštine. U tu svrhu je do sada utrošeno oko 126.000 maraka. Podsticaje dajemo ove godine u tri kategorije, dakle po osnovu zapošljavanja novih radnika, po osnovu nabavka opreme i ove godine po prvi put i s aspekta praćenja procesa standardizacije u proizvodnim preduzećima na području opštine Šamac. Subvencionisani privrednici bave se uglavnom izradom čeličnih konstrukcija i dijelova mašina, a svoje proizvode većim dijelom izvoze u inostranstvo. Dobili smo 8.000 za zapošljavanje, pošto 8 novih radnika smo zaposlili. Prošle godine i pretprošle smo po 5, tako da svake godine dodajemo broj radnika. Nadamo se i ima planovi da ova sljedeća godina bude duplo bolja nego ova zadnja. Ove godine smo zapošljavali 9 novih radnika. Ide u dobrom pravcu, proizvod raste, očekujemo iduće godine također jedan dobar veliki rast. Projekat brendiranja je dugoročan projekat koji zahtjeva konstantan rad i uključenje svih zainteresovanih u izradu strategije brendiranja i njenu realizaciju. Prva faza je formiranje projektnog tima i kratka obuka. Druga faza je ključna, to je istraživanje. U trećoj fazi radimo izradu brend strategije, a u četvrtoj fazi program za implementaciju brend strategije. Cilj ovog projekta je da učinimo opštinu Šamac vidljivom na turističkoj, ali pre svega na investicionoj mapi u ovom regionu. Ovdje je velika stvar da se zadrži stanovništvo, privuče kreativne stanovništvo i da se stvori jedan poslovni ambijent, odnosno jedna preduzetnička kultura koja će privlačiti i zadržavati postojeće investitore, a i privlačiti nove. Ova strategija treba da pokaže pravce daljeg djelovanja ne samo gradske uprave, nego i pravce daljeg razvoja opštine, kaže načelnik. Jedna grupa ljudi zajedno sa našim ovdje predstavnicima i opštinske uprave i predstavnicima privrednog preduzetničkog sektora će u narednim mjesecima i u prvoj i u drugoj i u trećoj fazi ovog projekta raditi na tome da identifikuje koje su to prednosti ovog grada i ove opštine, ne samo s aspekta potencijalnih investitora, nego i s aspekta daljeg razvoja grada i ove opštine. Rezultati brendiranja mogli bi da budu prezentovani stranim ulagačima koji su već prisutni u Republici Srpskoj i Srbiji na privrednoj konferenciji koja bi trebalo da se održi u maju sljedeće godine, a Posavska regija mogla bi zajedno da nastupi na nekom od sajmova na zapadu.